Prvog dana na 35. memorijalnom turniru Vidla Zarević u Lazarevu ekipa Banata savladala je Radnički iz Nove Pazove rezultatom 2-0 golovima Ristovića i Čavrića. A ekipa Zadrugara je posle boljeg izvođenja penala pobedila Teleoptiku. U regularnom delu bilo je 1-1, na penalima 7-6 za domaćina. Drugog dana u meču za treće mesto na turniru sastali su se Radnički iz Nove Pazove i Teleoptik. Ekipa iz Nove Pazove bila je uspešnija i slavila pobedu rezultatom 1-0. Početak utakmice obeležila je inicijativa Optičara. Pokušaj dobar udarac Cvjetkovića u 5. minutu kada je pogodio prečku, mogao je filijali Partizana doneti vođstvo. Isti igrač, dakle Cvjetković, 4 minuta kasnije šutirao je iz izgledne pozicije, a lopta je završila preko gola. U 16. minutu igrači trenera Rašovića imali su novu dobru priliku i to preko Mulčana, čiji je udarac završio pored stative gola Radničkog. Poslednju priliku u prvom delu igre propušta Teleoptik kada je Nikolić šutirao, a golman Borović dobro intervenisao. U nastavku meča bolja igra ekipe trenera Vanića donela je priliku u 55. minutu kada je glavom šutirao Radojčić, ali je siguran bio čuvar mreže Optičara Lukić. 5 minuta kasnije nova šansa za Radnički. Udarac je oprobao centarfor Bajić, ali je dosta sreće imala odbrana Teleoptika. U 70. minutu pokušao je Romić iz slobodnog udarca, ali ovoga puta igrači u crvenoj opremi nisu bili precizni. Tačnije, lopta je završila preko gola. Terenska inicijativa i bolja igra Radničkom isplatila su u 73. minutu. Odbijena lopta došla je do Isailovića, koji je odlično primio i poslao iza leđa nemoćnog Lukića za vođstvo od 1-0. Poslednje vrednost spomena na susretu je pokušaj agilnog Bajića iz 80. minuti slobodnjaka, ali istakao se golman Lukić pa je ostalo 1-0 za Radnički, koji je osvojio treće mesto na turniru, a Teleoptik četvrto. Gospodin Rašović, vaš komentar ove utakmice i dakle čitavog turnira ovog memorijalnog u Lazarevu. Pa hoću prvo da kažem da nam je vama drago što smo učestvovali na ovom turniru, što smo mogli da uveličamo svečanost Lazareva. I prva i druga utakmica su odigrane po veoma teškim terenima i onako nije baš zgodno igrati dve utakmice u dva dana, ali jednostavno ja sam želeo da dam šansu glavnim igračima koji treba da se nametnu, koji bi trebali da ostanu sa nama u našoj ekipi, tako da otprilike imam posle ove dve utakmice kristalno jasnu sliku o ekipi koja će biti na okupu sa nama za narednih 6 mjeseci. Ono što je najbitnije, Teleoptik je dosta pomladio, da kažemo, sastav dosta novih lica. Kakve su ambicije, pretpostavljam, ono, sredina tabele da bi bilo idealno u ovom trenutku? Ekipa je dosta mlada. Pa sigurno da bi mi bili zadovoljni sa sredinom tabele, ali opet treba imati u vidu da mi sada imamo selekciju 92., 93. i 94. godište, što je baš mlado za takmičenje u drugoj ligi, ali ja sam optimista, ovi momci dosta dobro rade. A pored tog nekog plasmana na tabeli, mi imamo i prioritetan zadatak, a to je da pokušamo da izbacimo jednog, dva ili možda tri igrača za prvi tim, i kada bi to uspeli, naše zadovoljstvo bi bilo kompletno. Gospodine Vaniću, drago nam je ponovo se vidimo ovde u Lazarevu, dakle, sigurno vam prija dolazak ovde. Vaš komentar ove utakmice za treće mesto čitavog turnira je naravno na organizaciji. Pa sigurno jedan turnir koji već postaje već i tradicionalan, mi evo već drugu godinu učestvujemo, koliko i turnir postoji, sigurno da ćemo i u narednom periodu, i sigurno da nam znači da dođemo, jer stvarno prelep objekat, organizacija dobra, nama znači puno, malo i takmičarskog, između ostalog u ovom pripremnom periodu, malo i takmičarskog karaktera utakmice, tako da nam dobro dođe da vidimo opet sa čime raspolažemo i šta nam nedostaje da otklonimo do početka prvenstva. Što se tiče same utakmice, jedna dobra utakmica, ja sam odredio dve ekipe po poluvreme, malo da pružim šansu i mlađim momcima i momcima koji su tu na nekom testu da ih pogledamo, i tako da sam sveukupno zadovoljan sa učinkom. Međutim, nama još preostaje stvarno da kompletiramo i ekipu i da imamo i neke kadrovske probleme sa povređenim igračima i neki status koji treba i da odu. I tako sveobuhvatno, znači moram da budem zadovoljni, jer nismo još ušli kompletno ni u ovaj turnir, ni u ove utakmice koje smo odigrali. Tek očekujem protiv Voždovca da ćemo biti kompletni sa onom takmičarskom ekipom kojom planiramo da uđemo u početak prvenstva. Prošle godine vaša ekipa bila je onako na pragu ulaska u viši rang takmičenja. Kakve su ambicije za ovu sezonu?
Pa sigurno da se vratim na tu proteklu sezonu, znači upravo ovo što sam i sada rekao, da moramo da kompletiramo ekipu da bi imali veći fond igrača, jer nas upravo to desilo da u zadnjih 3-4 utakmice gde su nam ključni igrači, da li zbog povrede ili zbog kartona, odsustvovali sa tih utakmica, jednostavno imali smo tu problem neke realizacije i jednostavno eto zbog tih možda dve ili tri utakmice na kojima nismo uzimali maksimalan broj bodova, ostali smo i bez plasmana. Nadam se da ćemo u ovom prvenstvu opet biti jedni od kandidata. Sigurno ćemo biti u vrhu jer ova ekipa posjeduje kvalitet. E sada da li ćemo uspjeti da budemo prvi, zavisi stvarno od više okolnosti, ali nadam se da ćemo to sklopiti do kraja. Znamo šta nam nedostaje, znamo šta hoćemo, tako da radimo na tome i očekujem i nadam se da ćemo uspješno početi i završiti sljedeću sezonu. Finalna utakmica donela je odličan fudbal, pun tempa i lepih akcija. Uspješnija je bila ekipa Banata koja je golom Milojevića slavila pobjedu nad zadrugarom rezultatom 1-0. Na samom početku meča igralo se otvoreno. Prvi su pripretili domaćini u petom minutu kada je posle odličnog centaršuta Vorgića glavom šutirao talentovani Dejan Perutka, a kapiten Banata Knežević uspio je da spase svoj tim da ne primi pogodak. Uzvratili su Zrenjaninci u 23. minutu. Iz slobodnog udarca pravu bombu poslao je Kostić, ali snašao se mladi golman Đurić. Lepu akciju crveno-crni izveli su u 25. minutu. Napadač Milovanović poslao je upotrebljivu loptu za Radojčića koji šutira, a brani ponovo Đurić. Najbolju šansu u prvom delu propustila je ekipa trenera Bjelice. Cavrić je Luka izveo slobodnjak, upostio Milovanovića koji je sve uradio školski, ali je prečka bila veliki saveznik Lazarevčana. Bolja igra i terenska inicijativa isplatila se ekipi iz Grada na Begeju u 35. minutu kada je posle sjajnog duplog pasa sa Milovanovićem vezista Milojević pogodio mrežu nemoćnog Đurića. U posljednjem minutu prvog poluvremena dve velike prilike. Prva za domaćina. Po levoj strani prošao je kao brzi voz. Dejan Perutka pokušao da upusti saigrača, a isti igrač je odbijenu loptu poslao preko gola golmana Kneževića. Na drugoj strani udarac Milojevića bio je lak posao za golmana Đurića. Drugo poluvreme donelo je veću želju i inicijativu domaćih fudbalera, pa beležimo pokušaj Panića iz 50. minuta kada je dobio aplauz na otvorenoj sceni. 10 minuta kasnije lepo akciju izveli su Zarin, Margić i Milovac, ali promjene rezultata nije bilo. Najbolju šansu za izjednačenje četa trenera Simanića propustila u 63. minutu. Poslije duge i tečne akcije lopta je došla do mlađanog Krstinića, koji je snažno šutirao, ali fortuna je bila na strani Zrenjaninaca. Kraj utakmice obeležila je prilika Marinkovića iz 80. minuta kada je napadač Banata dobro zagrajao dlanove Đurića, ali je ostalo Banat za drugar 1-0, pa su Zrenjaninci zasluženo osvojili pehar namenjen pobjedniku 35. memorijalnog turnira Vid Lazarević, koji je kapitenu Banata Kneževiću uručio ispred organizacionog odbora Vid Među. Evo Dane, sve čestitke, Banat osvojio dakle ovaj memorijalni turnir, tvoja dakle ocena ove utakmice finalne, čitog turnira i naravno organizacije. Ajde od nazad da krenemo, organizacija turnira odlična. Ja čestitam domaćinu na jako dobro organizovanom turniru, pogotovo što su imali jako teške uslove jer su bile velike padavine kiše. U jednom trenutku je bilo pitanje nastavka turnira, tako da oni su to, zašto su vredni i organizovani ljudi, uspjeli da saniraju sve i da turnir protekne u najboljem redu. Što se tiče kvaliteta turnira, mislim da je bio na zadovoljavajućem nivou, možda i bolji nego prošle godine. Možda. Mislim da su sve ekipe bile ujednačene, tako rezultati govore da niko nije glatko nikoga pobedio. Ja sam zadovoljan, ja bih čestitao ekipi za drugara, mojim zemljacima koji su odigrali jednu odličnu utakmicu i ušli u finale, to je za njih veliki uspeh jer su izbacili jednog prvoligaša. I pokazali da su vrlo jedna perspektivna ekipa uz jednog odličnog trenera kao što je Jovo Simanić. Polako bliži se i početak i start prvenstva, prvi duel sa Bežanijom, možda još malo rano pričati o tome, ali sigurno već u glavi otprilike imaš da li je ovo ekipa na koju računaš u prvenstvu. Jeste, ekipa je dobila fizionomiju. Tu su mi još možda 2-3 igrača nepoznanice, 2-3 mesta, ali u svakom slučaju prvenstvo je dugo i ovo je ta grupa igrača na koju ja računam. Danas i juče su nam bili dva centralna beka na probi i ja sam zadovoljan sa njima. To je jedno pitanje koje moramo da rešimo u klubu i ja bi najradije obojicu zadržao jer su obojica pokazali jedan dobar kvalitet. To je jedno od pitanja koje moramo da rešimo u klubu i mislim da smo otprilike mi završili prelazni rok.
Znači, ovo što ste danas videli, to je ta grupa igrača na koju ja računam u prvenstvu. Koji su dometi ove ekipe, teško je reći, zato što je ekipa u stvaranju. Mi imamo samo 3 ili 4 igrača koji su igrali prošle godine standardno. Tako da teško je sad procijeniti koliki su dometi, koji su limiti ove ekipe, ali ono što je sigurno to je da je ta mladost ove ekipe, jer ja imam 15 igrača koji su mlađi od 20 godina, sigurno je dobra perspektiva, a baš sad tačno procijeniti koji su dometi, to ćemo vidjeti kroz takmičenje. Evo, sve čestitke na prikazanoj partiji, čini mi se da je ovo možda i najbolja partija ekipe za drugara, od kad si ti na čelu, tvoj neki komentar ovog finala i čitavog turnira. Pa drago mi je zbog vaših komplimenata, ja sam uvijek govorio da ova ekipa ima još prostora da napreduje sigurno za 1-30%, mi smo, naš kvalitet je u tome što u ekipi nemamo ni jednu zvezdu, svi smo kolektiv onakav kakav bi priželjkivali i veći klubovi od nas. Mislim da su igrači shvatili ozbiljnost ovoga posla, čestitam im, mislim da ćemo još više napredovati. Ono što je najbitnije, za 3 nedelje počinje prvenstvo, naravno parovi još nisu izučeni, ali čini mi se da je ekipa za drugara u odnosu na prošlu sezonu mnogo jača, prestoji onaj period da se uigrate, ali čini mi se da ćete biti bitan faktor u ligi. Ja se nadam isto tako da ćemo biti među vodećim ekipama u Srpskoj ligi. Nadam se, opet ponavljam, da ćemo moći da nadogradimo kvalitet igrača još kroz 20 dana i naravno, pošto smo već na okupu duže, poznajemo se, tako da mislim da je to jedan od većih aduta naš. Koliko je bilo teško organizati ovaj turnir? Pa nije nam bilo teško ništa, mi smo navikli na ovaj turnir, on je memorijalni 35. Dok sam ja, znači, ovdje u klubu treći, mislim, sve je uhodano, znamo šta ko radi, turnir je pokazao i opravdao da je sportskog karaktera, fudbalskog karaktera. Eto, čestitam ekipi i svim ekipama se zahvaljujemo što su došli, čestitam ekipi Banata na osvojenom prvom mestu i želimo im u prvenstvu da uspeju za ono za što će da se takmiče.